često ih viđamo, a da ni ne znamo ko su. Ko su Romi? Odakle potiču? Da li su imali svoju matičnu državu? Otkud Cigani? Kojim jezikom govore? Zašto su proganjani? Kako žive danas? Rom političar? Umetnik? Naučnik? U kakvom svetu danas žive Romi? Romi su poreklom sa severa Indije. Ratnim i pljačkaškim pohodima na ovaj deo sveta u 12. veku počinje egzodus romskog naroda. Putujući ka Evropi, najpre stižu u Grčku. Starosedeoci Grčke pežorativno ih nazivaju Cigani, a veruje se po kultu Atigaoni, što u prevodu znači nedodirljivi, prljavi. U Nemačkoj dobijaju ime Cigojna, Italiji Cingaro, na engleskom govornom području su džipsi, dok na španskom gitano. Jedno je sigurno, na svom jeziku oni sebe nisu tako zvali, jer reč Cigani u romskom rečniku ne postoji. Iako se ovaj naziv toliko odomaćio kako u srpskom, tako i u nekim drugim jezicima, da su ga i pojedini pripadnici romskog naroda prihvatili, svakako je pravilno i politički korektno reći Romi. Romski jezik spada u indoarijsku grupu indoevropskih jezika. Mnoge reči su identične ili imaju korene u hindu jeziku. Danas se njegovo bogatstvo prepoznaje u čak 17 dijalekata. Romi u Srbiji, posebno starije generacije, govore maternjim jezikom i to najčešće gurbetskim, arlijskim i tamarskim dijalektom. Romi kao narod nemaju jednu religiju. Najčešće prihvataju religiju većinskog stanovništva kraja u kome žive. U Srbiji brojčano dominiraju Romi pravoslavci, katolici i muslimani. Pored religije, ostala su neka verovanja koja potiču iz Indije. Pravoslavni Romi u Srbiji svake godine 3. petka posle belih poklada obeležavaju praznik posvećen tetkici Bibiji, za koju veruju da ih spašava od teških bolesti, naročito decu. Bibija je žensko božanstvo koje poštuju i slave. Bibiju obeležavaju i muslimanski Romi, samo ne na isti način i ne istog datuma. Zbog svoje različitosti, Romi su proganjani vekovima. Jedan broj Roma proteran je u Južnu Ameriku, u Rumuniji su bili robovi. Marija Terezija je zabranila upotrebu romskog jezika. Progon je kulminirao genocidnom težnjom pod režimom nacionalsocijalizma. Definisani kao problem i asocijalni i rasno inferiorni, 16. decembra 1942. godine izdat je proglas kojim se naređuje deportacija u Auschwitz i druge koncentracione logore svih Cigana koji žive u Nemačkom rajhu. Proglas Auschwitz potvrdio je plan koji je vodio do potpunog istrebljenja romske nacije. Slobodnom procenom, danas u svetu živi oko 12 miliona Roma. U Srbiji, po državnom popisu stanovništva iz 2011. godine, pripadnika romskog naroda bilo je 147.600. Sva istraživanja pokazuju da je romska zajednica u Srbiji najsiromašnija i u najvećem procentu diskriminisana. Vekovima unazad utemeljene brojne netačne informacije samo doprinose ovakvoj situaciji. I danas možete čuti da su rani brakovi karakteristika romske zajednice, iako se ova manifestacija sreće u različitim siromašnim i seoskim sredinama. Nažalost, ovaj i mnogi drugi stereotipi ustaljeni su u našem načinu prihvatanja svih onih koji su po nečemu drugačiji od nas. Gledano kroz istorijsku prizmu, iako po teškim uslovima, Romi i Romkinje davali su značajan doprinos u sredini u kojoj su živeli i stvarali. U politici, kulturi, nauci, umetnosti. Stefan Razvan bio je vladar kneževine Moldavije u 16. veku. Juscelino Kubitschek de Oliveira proveo je 5 godina na mestu predsjednika Brazila. Za vreme njegove vladavine Brazil je bio jak politički i ekonomski subjekt. Njegova majka bila je češka disidentkinja romskog porekla. Jan Hancock u svojoj knjizi Mi smo Romi iz sfere literature ističe romsko poreklo Johna Banjana, autora Hodočasnikovih putovanja, jednog od najprevođenijih dela posle Biblije. U istom delu Hancock među istaknutim Romkinjama pominje i slavnu američku glumicu i pin-up boginju Ritu Hayward. Jedno od najslavnijih imena svetske kinematografije je Charlie Chaplin. Charlijeva unuka,
Carmen Chaplin 2019. godine započela je snimanje dokumentarnog filma Čovek sveta, koji govori o njenom romskom poreklu. Sa velikog platna još jedno poznato ime, Yul Brynner. Sir Michael Caine, koji je za neke od uloga odigranih više od 100 filmova dobitnik 2 Oskara i 3 Zlatna globusa. Romska zajednica iznedrila je muzičare svetskog ranga, čuvenog džez gitaristu Django Reinharda, Ronnie Wood, gitarista Rolling Stonesa. Ni nauka nije ostala uskraćena za nadarene pojedince Rome. August Krogh, danski profesor zoofiziologije, dobitnik je Nobelove nagrade za medicinu pred tačno 100 godina, 1920. Sofija Kovalevskavaja, velika ruska matematičarka, prva Romkinja profesorka u Severnoj Evropi i prva žena urednica naučnog časopisa. Neosporan je, tokom istorije, aktivan doprinos Roma u razvoju Srbije, postojanjem brojnih saznanja o njihovom učešću na Solunskom frontu, u Prvom srpskom ustanku i drugim izazovnim dešavanjima. Među njima istaknuto mesto zauzima Ahmed Ademović, trubač, odlikovan Karađorđevom zvezdom 1912. godine, kao i Rustem Sejdić, nosilac albanske spomenice. Ove 2020. godine ratno poprište zamenjeno je vanrednim stanjem, iako u mirnodopskim uslovima. Zdravstveni radnici romske nacionalnosti pokazali su hrabrost i ukazali na zajedništvo romske zajednice sa građanima Srbije u borbi protiv zajedničkog neprijatelja virusa COVID-19. Nacionalnost nije karakterna osobina. Romi su naši sugrađani, upoznaj ih, ne sudi.